تاخذ واحد تحس تضبطه في الشوب كذا رقص أقول لا تكمل ده لا تكمل أنا لو بخر أنا أكون شاي كذا خام شاش إنت خلاص Vajme, vazdili, žadu energiju. Sad pokažu, kao ga to im da baton i jada. Sad su naredili kao bi zonu. Kako mi zavljamo? Ti ja, kao sad je bio? Robert Kalbadov. Kao sad je bio? Vazdili, izgled ga sad je bio. Ja se parketu zvojim. Parketu zvojim. A i ti vam tijeli parket ili gagine, cehaše. Parketu zvojim. Parketu zvojim. Your time.